Ustav Bosne. Gospodine Mitroviću, ali zašto taj Dayton, kojeg vi jako dobro znate i vjerujem da ste, ajde, neću da podcijenim nikoga, ali jako ga dobro znate. Zašto se on tumači na različite načine u Mostaru, Banja Luci i u Sarajevu? Svako vjerovatno tumači svog interesa i to je donekle i ljudski razumljivo. Pa onda švedski sto bude, uzma što mu treba, jel ili? Pa, pazite, za tumačenje, recimo, Dejtonskog sporazuma, pogotovo Ustav Bosne i Hercegovine, ne treba čak, rekao bih, ni pravničko znanje. Dovoljna je pismenost i zdrav razum. Sve ono što piše Ustav Bosne i Hercegovine je jasno i razumljivo. I zapravo bi trebalo da bude nešto što je prevodivo. I ta Bosna i Hercegovina, Dejtonska Bosna i Hercegovina, trebala je da doprinese da ne samo da se zaustavi rat, nego da se kroz odmicanje od rata, kroz sticanje zajedničkog pomirenja, povjerenja, grade institucije Bosne i Hercegovine koje će biti rezultat potrebe, interesa svih u Bosni i Hercegovini. Znači i entiteta, i federacije, i kantona u federaciji. Nažalost, ispalo je potpuno suprotno i stvarano je godinama jedna antidejtonska Bosna i Hercegovina za koju se sad pokazuje da ne može da funkcioniše i sve gore je stanje.